овој пат се она што е дозволено во спортската сала Боро Ќурлевски ќе биде присутно и дека Еврофан Перистер ќе игра со играч повеќе против францускиот ним. Еве што значи тоа за клубот, што значи за тимот, за амбиентот? Dobar den na site. Pa sigurno da znači jako mnogo i ja se dobro sjećam tog trenutka kad smo igrali protiv Neksea, bila je polna dvorana, bilo je lijepo, bilo je navijanje. Sigurno da smo mi svi željni te jedne emocije i da smo željni navijača i ljudi u dvorani, jer sport se igra zbog ljudi između ostalova, tako da ja se jako radujem i nadam se da ćemo se radovati svi poslije zajedno jednoj našoj dobroj utakmici. Ниме непознаница за македонската јавност, но секоја екипа која што доаѓа од земјата на олимпискиот првак е фаворит и во надпреварувањето и мора да се гледа со драстичен респект кон нив. Еве зборува за карактеристиките, имавте можност да го следите и анализирате ним. Pa sigurno da je Francuska usponu već dugo godina u rukometu, jako mnogo ulažu, imaju odlične igrače, kako na nacionalnoj razini, tako i na klubskoj. I sigurno da nas očekuje jedan težak meč u kojem moramo biti jako precizni, jako taktički dobri. Momčad klasična za francuski rukomet, strašno čvrsta i jako brza. Dakle, u obrani kombiniraju 6-0 i 5-1. U posljednje vrijeme su čak igrali 5-1, što nije njihova osnovna obrana, nego 6-0. Dosta istrčavanja kroz brzi centar i osobito brza tranzicija preko desnog krila i desnog vanjskog igrača koji dominiraju u toj fazi igre, a u napadu ne postoji mnogo kombinatorike, igra se 1 na 1 i to je u konačnici jedna karakteristika francuskog rukometa koju su oni primijenili i u svom klubu. Tako da očekuje se stvarno puno kontakta, puno trčanja, puno fajta, klasičnog fajta. Moramo dakle biti spremni na možda malo drugačiju igru nego što smo navikli do sada u Evropi и током домаќег првенства. Зборува за вашата екипа, последните неколку недели имавте еден надпревар неделно, еден релативно тежок во Охрид и две убедливи победи на домашен терен. Колку тие дуели беа подготовка за европските надпревари кои што сега седат секоја недела? Pa sigurno da su nešto dale te utakmice, iako Europa je drugi standard i teško je uopće uspoređivati domaće prvenstvo sa Europom. Sigurno da nam je odlično došla utakmica u Ohridu, jer je bila jako teška, emotivno i fizički i taktički, i takve utakmice su nam generalno potrebne. A ove druge dvije utakmice smo probali, dakle, da igramo sedmog igrača, jer ja nadam se da ćemo to igrati tokom utakmice koliko puta, vidjet ćemo, procijenit ćemo. I ne baš mnogo. Međutim, tako je kako je. Dakle, mi imamo naše probleme, oni imaju svoje i te utakmice, osobito u Ohridu, su nam dobro došle, ove druge dvije manje, ali smo probali, uvijek nešto probamo.